Sa velikim interesovanjem izborni proces u Turskoj pratili su građani Sandžaka. Objavljivanje rezultata izbora je praćeno u kafićima, klubovima i domovima. Nakon saopštavanja prvih preliminarnih rezultata izbora, noseći bošnjačke i zastave Turske te AK partije, na ulice Novog Pazara je izašao veliki broj građana. U centru grada uz zvuke sirena i puštanje turske muzike formirana je kolona vozila. U centru grada također oko 22 sata okupilo se nekoliko stotina građana koji su uz slavlje i vatromet proslavili pobedu Erdoana i Saveza stranke pravde i razvoja i partije nacionalnog pokreta. Tokom slavlja, kome su prisustvovali pretežno mladi novopazarci, obratili su se predstavnici Sandžačke demokratske partije i SDA Sandžaka, odbornici u lokalnom parlamentu Senada Leković i Nafil Sejdović. Oni su u ime građana i partija koje čine većinu u lokalnom parlamentu Novog Pazara uputili čestitke. Taj čovjek, Erdoğan, je ne samo čovjek koji je faktor bezbednosti i bratstva i međusobnog razumevanja samo kod nas i na Balkanu, nego i u celom svetu, istakla je Leković, podsjetivši na infrastrukturne projekte u Novom Pazaru i Sandžaku koji su započeti donacijama Turske nakon posete Erdoğana Novom Pazaru u oktobru prošle godine. Šef odborničkog kluba SDA u parlamentu Novog Pazara Nafil Sejdović uputio čestitke Erdoğanu i turskom narodu, kazavši da ova pobjeda znači stabilnost, dalji napredak i pozicioniranje Republike Turske među najjačih 10 država sveta. Bošnjaci Sandžaka su još od pre 15 godina prepoznali politiku Recepa Tayyipa Erdoğana, a naša dijaspora u Turskoj je dala veliki značaj toj pobjedi. Ova pobjeda će svima nama doneti mnogo blagodati, poručuje Sejdović. Praćenje izbornog procesa i slavlje je organizovano i u Tutinu, Sjenici i drugim sandžačkim mestima.